I u nastavku govorimo o ovoj temi, o izborima u Bosni i Hercegovini koji su održani 2. oktobra, o krađama koje su se dešavale na pojedinim područjima, a u nastavku e, idemo do Banja Luke. U našem informativno-tehničkom centru je Nenad Vuković, zamjenik predsjednika PDP-a. Gospodine Vuković, dobar vam dan. Dobar dan vama i svim gledalcima BH televizije. Evo, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine odlučila je, ide se na ponovno brojanje glasova za predsjednika i podpredsjednika Republike Srpske. Koliko je glasova sporno i jeste li očekivali da će zapravo e, Centralna izborna komisija reagovati? Pa rekao bih na početku da je ovo vrlo važna e, odluka koju je donijela Centralna izborna komisija. Ja im čestitam evo, na toj odluci i to je na neki način prvi korak ka svemu onome što mi očekujemo da se desi u narednom periodu, a to je da se otkriju brojne zloupotrebe koje su se objektivno dešavale kako u samom toku dana glasanja 2. oktobra, tako i u izbornoj noći prilikom brojanja glasova. Da bi se sve to utvrdilo i podkrijepilo dokazima, jedan od koraka je ova procedura ponovno obrojanja glasačke listića za nivo predsjednika Republike Srpske u glavnom centru za brojanje u Sarajevu i sigurno još jednom ponavljam da je ta odluka sigurno za, za pozdraviti i to je nešto od onoga što smo mi tražili u našem zahtjevu ovaj, kada je u pitanju Centralna izborna komisija i što smo često i govorili na protestima o kojima ste evo, vi imali nešto i u, i u samom uvodu ove emisije. Šta ako rezultati kada glasovi budu prebrojani, budu isti, ako zapravo ti koji, kako tvrdite, su krali, budu profesionalci u krađi, pa ne budete mogli utvrditi suprotno? Pa, iskreno govoreći, rekao bih da je svima jasno, naročito u Republići Srpskoj, ali i cijeloj javnosti Bosne i Hercegovine, koja prethodnih dana može da prati sve ono što mi iznosimo kao opozicija u javnost, da su izbori zaista pokradeni, da zaista nisu bili fere i pošteni i da nema ni i od integriteta ovog, ovog izbornog procesa. Mislim da smo zaista iznijeli brojne dokaze da smo vidjeli razne načine manipulacija koje su se dešavali i tokom izbornog dana, ali i u izbornoj noći i da ne treba stavljati znak pitanja da li je ovaj izbor bio fair ili nije bio fair i pošten. Mi smo prilikom predaje našeg zahtjeva u Centralnoj izbornoj komisiji osporili za prvu ruku, tako da kažem, nekih 60-70 hiljada glasova za nivo predsjednika Republike Srpske što ne znači da je to konačan broj jer smo mi i dalje u fazi prikupljanja brojnih izjava zapisnika dokaza kako bi e, se povećao taj broj kako bi zaista dokazalo da je potrebno e, ponoviti izbore na teritoriji cijele Republike Srpske za nivo predsjednika Republike Srpske. Što se tiče konkretno e, vašeg pitanja, šta ako se utvrdi da se ne, e, da su rezultati takvi da se, da, kako ste već formulisali vaše pitanje, ja bih rekao da a, će upravo to brojanje pokazati da toliko ima a, manipulacija i toliko ima grešaka između sadržaja u vrećama i onoga što je u zapisnicima i toliko je kontaminiran proces bio prije samog ubacivanja listića u glasačke kutije da ništa drugo neće preostati centralnoj izbornoj komisiji nego da u drugom koraku a, poništi izbore za nivo predsjednika Republike Srpske i da se ponovi glasanje za taj nivo vlasti u Republičnoj Srpskoj. Mm -hmm. Čime podkrepljujete sve vaše tvrdnje o krađi izbora? Šta je bio e, slučaj, evo, koji možda da nam istaknete neke od slučajeva koji ste otkrili? Pa, e, moral, moral bi posebno emisiju da imamo na temu izbornih krađa i manipulacija, s obzirom da je vlast ili režim u Republičnoj Srpskoj usavršio razne metode. E, rekao bih da smo to sve dokazivali, 2020. godine kada je u pitanju grad Doboj ili grad slučaj, kada smo uspjeli kroz dokazne procese da ponovimo izbore u Doboju, nakon čega se e, pokazalo da na ponovljenim izborima pojedinim kandidatima je pod navodnicima nedostajalo i po 15.000 glasova koji su imali sedmicu ili 15 dana prije, prije tih izbora koji su, su ponovljeni. Ja mislim da je to e, odličan primjer kako se to samo radilo u jednom gradu, u kom se očigledno smišlja najveći broj ovih prevara, a onda se one kasnije reprodukuju i koriste u drugim gradovima i opštinama širom Republike Srpske, gdje posebno još izdvajamo osim doboja veće sredine kao što su, na primjer, Zvornik i Prijedor. Kad kažete čime podkrepljamo to, mogu samo par stvari reći koje su bile očigledne za javnost u Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Na primjer, imate video snimke fizičkog izbacivanja posmatrača na određenim biračkim mjestima, da ne kažem i premaćivanje najgrublje sile od, od, od onih koji su poslani u ime uh, jedne političke partije, što je, evo, ja mislim, dovoljan dokazni materijal video snimak. Imate brojna biračka mjesta na kojim naš kandidat Jelena Trivić ima uh, nula glasova ili jedan glas gdje javno predsjedni biračkog odbora priznaje da je njen rezultat upisao drugom kandidatu za taj, taj nivo vlasti. E, mogli bi dosta da, da, da navodimo primjera koji dokazuju naše tvrdnje i mi to sad sve upravo i radimo i prikupljamo i ovaj prilažemo uz dokumentaciju koju smo predali Centralnoj izbornoj komisiji kako bi naš zahtjev bio što uvjerljiviji i što više je jel, pravno obrazložen. Vidjeli ste, predpostavljam, lidere SNSD-a Milora Dodik održao je konferenciju za medije danas u Beogradu na kojoj je istakao da je pobjedio na izborima za predsjednika Republike Srpske, evo iako konačni rezultati još nisu objavljeni. On tvrdi da su članovi opozicijani stranaka preko noći ubačeni u izborne štabove, a da je njegova partija, kako kaže, pod nepovoljnim uslovima pristala da učestvuje na izborima. Kako komentarišete sve ovo što je kazao gospodin Dodik? Pa gospodin Dodik da je siguran u regularnost svoje pobjede, mislim da prvo bi pozvao u prethodnih nekoliko dana, a imao je priliku cijelu prošlu sedmicu da i on sa svoje strane pozove centralnu izbornu komisiju da izvrši ručno brojanje svih glasova za nivo predsjednika Republike Srpske. S obzirom da je on prethodnu cijelu sedmicu prećutao kad je u pitanju ovaj zahtjev opozicije, Um, to nama jasno govori da on nije siguran u regularnost svoje, po, svoje pobjede. Um, mislim da svako ko, ko poštuje integritet izbornog procesa, ko poštuje institucije kao što je centralna izborna komisija bi trebao da vjeruje institucijama i ne znam u čemu bi mogao da bude problem da se otvore vreće i da se sazna prava istina šta to imamo u vrećama i šta je to u odnosu na ono što imamo u zapisnicima. Mislim da bi svi trebali, ako smo korektni i pošteni, pozdraviti ovu odluku Centralne izborne komisije i uz posmatrače e, pratiti ovaj, ovaj proces koji će se očigledno odvijati narednih možda i nedelju dvije dana u, u, u glavnom centru za brojanje u Sarajevu. Mm -hmm. E, pratili smo svi zapravo e, 2. oktobra šta objavljuje Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo da ni u ponoć 5 sati od zatvaranja birališta nisu imali nikakvi podataka o rezultatima izbora e, na nivou predsjednika Republike Srpske. Rezultate su zapravo saopštili sljedeći dan u korist Milora Dodika i ta prednost evo, zadržala se i na prebrojanih 95% biračkih mjesta. Kako to da su stranke imale rezultate, da su ih objavljivale pa e, svaki malte ne pola sata, a da centralna izborna komisija nije imala te podatke? Kako gledate na tu, na tu situaciju? Pa postoji dosta nelogičnosti, to je tačno i javnost je upravo izbunjena e, sa ovim što ste i vi sada konstatovali. Ja vam moram reći da političke partije dobivaju podatke od posmatrača ili svojih članova biračkim odborima na mjestima gdje ih imaju i imamo svoj način obrade ti podataka kroz razne jel, programske aplikacije. S druge strane, Centralna izborna komisija dobiva podatke tek nakon završene obrade za određeni nivo, nivo vlasti i, i na taj način dolazi, može se reći, u jednom dijelu sporije nego, nego političke partije. Mi smo, kao što je poznato javnosti Republike Srpske, izašli e, sa rezultatima na 72% obrađenosti glasačkih listića od strane našeg sistema e, obrađivanja podataka PDP-a i mi smo tada imali prednost Jelene Trivić koja je iznosila u tom momentu nešto više od 10.000 glasova, što je, e, da kažemo, bio jedan trend za koji smo mi smatrali da je to trend koji se ne može promijeniti na preostalom dijelu o, ovaj, neobrađenih listića a kojih je u tom momentu bilo 28%. Prema tome, e, sigurno je da, da postoji sumnja da je, da je e, u periodu od tih rezultata koje smo mi tada objavili e, i proglasili na neki način, pobjedu se dešle čudne stvari kad je u pitanju brojanja u preostalom dijelu noći, što je donekle i potvrdila izjava Centralne izborne komisije gdje su oni javno rekli da su imali određeni zastoj pod navodnicima, udovivanju rezultata za nivo predsjednika Republike Srpske. To nama govori da je zaista kontaminiran proces brojanja glasačkih listića za nivo predsjednika Republike Srpske, što se evo potvrđuje kroz sve ove stvari o kojima sam ja govorio u ovoj emisiji. Je li zapravo problem u članovima biračkih odbora koje biraju stranke i zašto stranke biraju članove biračkih odbora ako se već očekuje da će biti ovakvih nepravilnosti? Pa problem je u kompletnom izbornom zakonu, izbornom procesu. Mi, evo, se moramo za kratko, nećete zamjeriti, vratiti u prethodne dvije godine koliko smo insistirali da se dese promjena izbornog zakona, bar u ovome tehničkom dijelu, što smo zvali paket integriteta, ako već se ne mogu dogovoriti u federaciji o onome što zovemo politički dio, a to je kad je u pitanju izbor Hrvatskog člana predsjedništva i doma naroda u federaciji. Međutim moram podsjetiti da oni koji e, su sprečavali usvajanje izmjena izbornog zakona u ovom tehničkom dijelu, upravo oni e, koji su danas optuženi za malverzacije i evo kao što danas i vidimo i oni koji se žale na ovu odluku izborne komisije da se ponovi brojanje u glavnom centru za brojanje u, u Sarajevu. Znači, e, o, očigledan je slijed događaja u prethodnih nekoliko godina. To su upravo one partije, kad je u pitanju Republika Srpska SNSD, koji je blokirao proces donošenja izmjena izbornog zakona čime bi se riješio ovaj problem za kojime vi pitate. Postojali su određeni prijedlozi koji rješavaju ovaj problem biračkih odbora i političkih partija koji zloupotrebama dolaze do situacije da imaju sve članove biračkog odbora iz jedne političke partije. A kada se građani pitaju kako je to moguće, pa to je jednostavno moguće tako što se fiktivne političke partije pod navodnicima prodaju svoja mjesta u biračkim odborima velikim političkim partijama, čime one dolaze do situacije da imaju svih tri ili svih pet članova biračkog odbora, koji se lažno podvode da su to članovi biračkog odbora iz više političkih organizacija. Mi smo čak dokazali na dvije lokacije u Doboju i na Palama, dokazali, da su članovi biračke odbora koji su zauzeli mjesto određene političke partije, da su to u stvari članovi druge političke partije, u ovom slučaju je to bio SNSD. To je samo jedna od zloupotreba koje dovode do toga da mi ovaj proces imamo ovakvim, ovakvim kakav, a on je potpuno neregularan. Mm -hmm. Sumnjate li u tom slučaju i u pobjedu Željke Cvijanović kandidatkinje Dodikovog SNSD-a za člana predsjedništva Bosne i Kercegovine evo koja je pobjedila Mirka Šarovića predsjednika SDS-a s više od, ako se ne varam 90.000 glasova razlike prema podacima CK Pa vidite, mi smo imali brojna pitanja u prethodnim danima zašto se ne osporava izbor za člana predsjedništva iz Republike Srpske, međutim realno govoreći velika je razlika između uh, gospođe Željke Cvjanović i, i rezultata gospodina Mirka Šarovića i njegov, evo, ne, na neki način džentlmenski potez uh, priznavanja, na neki način, poraza za, za taj nivo vlasti je doprinio, evo, da se, da se ne bavimo toliko u ovom momentu tim pitanjima. Ali ja mogu generalno reći da uh, ako je kontaminiran proces za uh, predsjednika Republike Srpske za taj nivo vlasti za koji mi smatramo da jeste jer, jer je tu najveća politička borba bila. Mi se ne možemo oteti tisku da je u istoj toj kuti kontaminiran proces i za ostale nivoje vlasti. Koliko bi taj rezultat bio drugačiji kada su u pitanju mjesta za Narodnu skupštinu Republike Srpske ili Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, teško je, teško je govoriti, ali s obzirom da je primaran cilj dokazivanje ovog procesa za predsjednika Republike Srpske, mi smo uh, usmjerili sve svoje snage kada je u pitanju naši pravni resursi i pravni tim samo na, na, ovaj, na ovaj nivo vlasti. Evo, kada spominjete državni entitetski nivo i za državni entitetski parlament najviše glasova u Republici Srpskoj osvojio je SNSD. Bavite li se, jeste li se bavili i zašto se ne bavite i tim glasovima? Pa ne kažem da se ne bavimo, ja kažem da smo mi odredili kao prioritet da se bavimo ovim nivom vlasti za predsjednika Republike Srpske, ali sam evo i rekao u, u prethodnom odgovoru na vaše prethodno pitanje da će sigurno prebrojavanjem svih ovih glasačkih istića za predsjednika Republike Srpske, pretpostavljam kako to Centralna izborna komisija kaže, doći do toga da će oni po službenoj dužnosti sigurno pregledati u istim tim kutijama i druge glasačke listiće, bez obzira što oni nisu bili dominantno predmet analize e, naše političke partije ili generalno opozicije u Republike Srpskoj. Još jednom ponavljam, daleko od toga da mi mislimo da je jedan nivo vlasti prošao regularno izbora, da drugi nivo vlasti nije, a isto obiračko mjesto je ista kutija. Naravno da jeste, ali tamo u članove zakona koji definišu izborna pravila se kaže, a, ako se dokaže da je a, broj glasova koji je kontaminiran ili neregularan, e, toliki da može da utiče značajno na na e, konačan ishod rezultata na tom nivou vlasti, da se u tom slučaju donosi odluka o ponavljanju izbora i tako dalje. Prema tome, e, to je nešto što je na nas utisalo da se najviše bavim ovim pitanjem nivoa vlasti Republike Srpske. A reći ću vam još jednu stvar zašto smatramo da oni koji su radili izborne manipulacije su se upravo konkretno bavili manipulacijama u najvećoj mjeri za ovaj nivo vlasti. Zato što u Republici Srpskoj e, takav, kako bih rekao, e, sistem vlasti da objektivno od e, pobjednika na tom nivou vlasti zna, zavisi i formiranje i skupštinske većine, ali i formiranje vlade Republike Srpske. Zato su oni koji su se i bavili manipulacijama upravo se usredsredili na ovaj nivo vlasti, odnosno na borbu između Jelene Trivići, koja je bila učenje borbe opozicije na ovim izborima i Milorada Dodika koji je bio simbol, simbol režima. Uglavnom, vi ste uvjereni da je sve moguće istjerati na čistac, da tako kažem. Pa nismo mi sigurni, ali ono što je, što, što je sigurno je da smo odlučni ovaj put za razliku od prethodnih izbornih ciklusa kad nažalost nije bilo dovoljno snage i odlučnosti kad je u pitanju opozicija jer mi smatramo da su i prethodni izborni ciklusi i 2018. i 2014. godine također bili sporni. Ne bih sad du dugo govorio o tome, ali bi podsjetio javnost da je i naš tadašnji kandidat Vukota Govedarca, koji je isto sa malom prednošću izgubio Željke Cvjanović, krenuo u taj proces na neki način osporavanja rezultata i iznošenja raznih manipulacija koje su i ta izborni ciklus obilježile, ali nije bilo dovoljno ukupne odlučnosti opozicije da taj proces na neki način tjera do kraja. Mi smo u ovoj prvoj nedelji nakon izbora kao jedinstvena opozicija, znači PDP, SDS i lista za pravdu i red Nebojše Vukanovića pokazali da zaista smo odlučni ovaj put da ovo tjeramo do kraja pravnim putem, ali isto tako smo se odlučili da protestima koje smo imali u četvrtak i u nedelju u Banja Luci pokažemo da iza naših odluka kao opozicije stoje prije svega građani i narod koji ovaj put nam pomažu u značajnoj mjeri da izvršimo taj pritisak na, na institucije kako bi se ove stvari istirale do kraja. Ono što također moram evo dodati je da mi paralelno sa ovom borbom za istinu kada je u pitanju izbor za predsjednika Republike Srpske želimo da rade i institucije, institucije pravosuđa koje su možda u ovoj prvoj nedelji evo i zatajile jer nismo vidjeli eh, nikakvu reakciju tužlaštava koji bi evo, imali dovoljno elemenata već sada da pozove, pozove, određene biračke odbore ili predsjednike biračkih odbora ili ove sa video snimaka ljude koji su radili te, te stvari ovaj, na razgovori da uzmu od njih izjave i da krenu te, te procedure. Evo spomenuli ste proteste, pratili smo proteste koje je opozicija održala u Republici Srpskoj i 6. oktobra i ove juče 9. oktobra Najavili ste i nove proteste ispred Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Hoćete li ih održati s obzirom na to da je evo, CIK naredio ponovno brajanje glasačkih listića? Pa to je otvoreno pitanje za, za nas u opoziciji i ja bih evo rekao zašto je to otvoreno pitanje. Pa... O, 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 Centralna izborna komisija jeste donijela ovu odluku o brojanju na nivou cijele Republike Srpske za ovaj nivo vlasti ali ja još jednom želim da kažem da je to samo jedna procedura ili jedan korak koji ne umanjujem značaj on je veoma važan i poštujemo tu odluku ali koji tek treba da dovede to brojanje do onoga što mi želimo da dokažemo a to je da, da, da je proces u značajnoj e, mjeri neregularan i da će se e, tim brojanjem pokazati sve ono što mi govorimo, a to je da je proces ugrožen na veće, većem mjestu, na većem broju biračkih mjesta, na većem broju gradova i opština, ili ako hoćete, na najvećem dijelu cijele Republike Srpske, zbog čega naš zahtjev jeste da se ponište izbori za ovaj nivo predsjednika na teritoriji cijele Republike Srpske i ponove, i ponove izbore. E, mi ćemo pratiti pomno što radi u narednom periodu e, centralna izborna komisija i naše odluke kao opozicija koja je iznijela svoje zahtjeve ćemo prilagođavati svemu onome što će se dešavati u narodnom periodu. Mi poštojimo nezavisnost Centralne izborne komisije. Znamo da je to institucija koja treba evo, da svoj rad zasniva upravo na tom osnovnom principu nezavisnosti i mi ni želimo neprimjeren uticaj na Centralnu izbornu komisiju. Mi više želimo da ohrabrimo Centralnu izbornu komisiju da radi svoj posao u, u skladu sa zakonom i pravilima ovaj, koji jesu za, za, za njen rad utvrđeni. Evo gospodine Vukoviću, ako znamo koliko je prijavljenih nepravilnosti na opštim izborima koji su održani 2. oktobra, a ako zapravo imamo u vidu da je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit, nametnuo onaj paket transparentnosti u izbornom procesu, nameće se pitanje mogu li izbori u našoj zemlji biti transparentni e, i fair e, bez uvođenja skenera i elektronskog glasanja, onog u čemu se dugo govori, a zapravo nikako da dođemo do toga. Visoki, odnosno gospodin Šmit, s obzirom da mi e, iz Republike Srpske, kao što znate, e, ne priznajemo legitimitet gospodina Šmita, ja moram tako reći, gospodin Šmit jeste donio e, određene izmjene koje jesu doprinjele da je ovaj proces u jednoj mjeri e, bolji od onoga što je, što je bilo na prethodnim lokalnim ili opštim izborima, ali daleko od toga da su te izmjene riješile sve probleme što upravo potvrđuje ovaj izborni proces koji smo imali e, 2. oktobra. Ja razumijem vaše pitanje kao, kao zaista važno i, i, i pitanje svih birača u Republike Srpskoj i Bosni i Hercegovini, da li mi uopšte smo sposobni kao društvo održati regularne izbore, i, a i ono što je još važnije, da se građani sve više i više pitaju da li ima smisla izlaziti na izbore u Bosni i Hercegovini kada se dešavaju ovakve stvari o kojima, o kojima, evo, mi pričamo cijelu ovu sedmicu posle izbora. E, pa to je dokaz evo, da mi nismo još uvijek došli na, na onaj stadion demokratskih procesa koji se očekuje od zemlje koja evo već 27 godina ili ako hoćete više od 30 od, ili 30 nešto kada, kada su u pitanju prvi, prvi ovaj demokratski, demokratski izbori na, na ovom području i očigledno pokazuje se jel, da nismo još uvijek razvili svoj mentalitet i svoj demokratski kapacitet na nivo da možemo da provedemo izbore na pravi način. Ni institucije sistema, a očigledno ni, ni političke partije. ono što je moje očekivanje lično je i političke partije koje ja pripadam je da će, evo, nadam se, naredni period donijeti sigurno to da ćemo izmijeniti izborni zakon Bosne i Hercegovine, da ćemo konačno riješiti kroz zakonodavstvo sve ono što su anomalije u ovom sistemu, ali ono što je još važnije da će pravosudne institucije početi da rade svoj posao, da privode one koji su akteri brojnih zloupotreba, što bi bio važan korak u sprečavanju takvih namjera u nekom narednom periodu. E, mislim da, da odsustvo djelovanja pravosudnih institucija daje na snazi svim onim e, strukturama koji se bave organizovanim manipulacijama na izborima, a koje nas dovede, dovode u ovu situaciju u kojoj se nalazimo danas. E, mi imamo podršku institucija Evrope, mislim prije svega OEPS-a, imamo i, i drugih nezavisnih institucija koje se bave izbornim procesom, ali mislim da je pitanje tu prije svega volje unutar evo, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i nadam se evo, da, da, će, da ćemo uspjeti do narednih e, lokalnih izbora unaprijediti, unaprijediti ovaj izborni proces kako bi u njega prije svega imali povjerenje birači. Jer ako nemamo Ako birači nemaju povjerenja u izborni procesima, ćemo stalni, stalni pad broja izašli, što je opet e, narušavanje nekog demokratskog standarda kome bi trebalo da težimo, a to je da veći broj ljudi bira, bira vlast. Zašto imamo odsustvo pravosudnih institucija u svim ovim problemima? Pa, teško je dati odgovor, ali evo, mi smo i danas, mislim, imali uh, preskonferenciju kao opozicija kad, uh, uh, pred tužilaštvom uh, Republike Srpske. Mislim da su na, naše, naše kolege, gospodin Crnadak, Vukanović i Milan Radović iz Srpske demokratske stranke razgovarali sa specijalnim tužiocem uh, specijalnog tužilaštva Republike Srpske upravo o tome da li, će, da li treba institucije po službenoj dužnosti, a na osnovu svih ovih saznanja koje iznosimo u prethodnim danima, reagovati. Da li je već bilo dovoljno, dovoljno e, onoga što smo e, pružili javnosti, da je trebalo da se reaguje. Očigledno da imamo sporovost i tromost pravosudnog sistema, imamo različite nadležnosti naših okružnih tužlaštava, specijalno tužlaštva i tužlaštva Bosne i Hercegovine, što i to u nekoj mjeri usložnjava situaciju Kad je, kada postavljamo pitanje ako to treba, treba da reaguje e, opozicija generalno to vas mogu obavijesti priprema e, određene e, krivične prijave i mislim da u narednim danima će i to biti iznešano pred javnost i Republike Srpske i Bosne, Bosne i Hercegovine i da će javno biti podnesene te krivične prijave kako bi mi ubrzali na neki način e, institucije da rade svoj posao naravno da nam je žao što ne rade to institucije po službenoj dužnosti, onako kako bi trebalo da rade, nego, nego očigledno je potreban i tu neki, neki vid pritiska da, da, bi se, da bi se učinili oni odgovornim. Protiv koga pripremate krivične prijave? Možete li nam otkriti imena? Pa ne možemo ovo u momentu govoriti imenima, ali to je, to je prema, prema onim licima za koja smo vidjeli u javnosti u prethodnih nekoliko dana da ima, da ima elemenata, ali evo, molim za neko strpljenje, par dana jer će sve biti uskoro bilo danjeno. Možemo li bar znati da li su to neki stranački funkcioneri ili e, funkcioneri nekih državnih institucija? Pa ja ne bih kažem ovaj put s obzirom na to naš pravni pravni tim tim ovaj priprema. Uh -huh. Evo još i za kraj ovog našeg razgovora, možda je rano, s obzirom da još uvijek nemamo e, konačne, kompletne rezultate opštih izbora u našoj zemlji, ali obično se nakon ovakvih izbora e, počne govoriti i pripremati zapravo formiranje vlasti. Spomenuli ste malo čas e, formiranje skupštinske većine vlade Republike Srpske. Kako će zapravo biti, e, kako će ići, e, u kom smjeru će ići formiranje vlasti? Imate li bilo kakve smjernice, s obzirom na ovu situaciju u kojoj se nalaze, nalazi Republika Srpska kada je riječ o brojanju glasova i zloupotrebama koje su, kako tvrdite, se dešavale? Pa sigurno je da se sad i taj proces usložnjava s obzirom na ovo o čemu govorimo evo cijelu ovu emisiju, a to je da se ide sad u ponovno brojanje, pa vjerovatno nakon toga će biti utvrđene nepravilnosti, pa će se opet donositi neke odluke o poništenju izbora da li u cijeloj Republike Srpskoj ili dijelimično, pa će ići ponovo, pretpostavljam, glasanje, pa će tu biti ponovo neki rokovi za rezultate i sve to nam govori da institucija predsjednika Republike Srpske ili novi predsjednik Republike Srpske neće još duži vremenski period biti poznat koje. S obzirom da je sistem politički takav da predsjednik Republike Srpske daje mandatara i određuje mandatara za sastav nove vlade, mi možemo reći da je sam proces taj formiranja vlade sigurno odgođen na jedan, jedan uh, duži period nego što je to uobičajeno kad je u pitanju Republika Srpska. Uh, isto tako ostaje otvoreno pitanje ono što ste vi negdje u sredini emisije pitali, da li će po službenoj dužnosti se osporiti možda i rezultati za Narodnu skupštinu i parlament BiH, što bi opet, uh, da kažem, usložnilo I samo preuzmanje mandata narodnih poslanika ili poslanika u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Što sve na kraju kreva, evo, nas dovodi do zaučka da, da ide jedan neizvjestan period e, kad je u pitanju formiranja vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini, a naročito u Republike Srpskoj. Mogu reći samo da je to opet loše za građane Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, jer svi znamo da, da, da je za funkcionisanje sistema, bolje je da se što prije formiraju vlast i da što prije počnu da rade i da donose odluke. Svaki ovaj tehnički mandat koji traje, što traje duže vremena, to je vlast manje efikasnija, a to je loše za ukupni sistem i za stanovništvo. Pratit ćemo svakako sve ono što se bude dešavalo kada je riječ o izborima u Republici, u Republici Srpskoj i svakako i na cijelom području naše zemlje. Hvala mnogo što ste bili gost je BKT1 uživo. Hvala je vama na pozivu i nadam se da smo pomogli građanima kako bi što bolje razumijeli ovu veoma složenu situaciju. Nenad Vuković, zamjenik predsjednika PDP-a, bio je sa nama. Ostanite uz program BHT1.